Javno preduzeće Sportski poslovni centar Vojvodina obaveštava Novosađane o radnom vremenu u toku praznika. Sreda, 31. decembar, ledena dvorana, građanske smene od 10:30 do 12, od 12:30 do 14 časova. Bazen, građanske smene od 6 do 7:30, biznismena od 9:30 do 11 i od 11:30 do 13 časova. Objekat je otvoren do 18 časova. Četvrtak, 1. januar, objekat je zatvoren. Petak, 2. januar, ledena dvorana, građanske smene od 18 do 19:30, od 20 do 21:30. Bazen, građanske smene od 16:30 do 18 i od 19:30 do 21 čas. Objekat je otvoren od 8 do 22 časa. Subota, 3. i nedelja 4. januar, ledena dvorana, građanske smene od 10 do 11:30, od 16 do 17:30, od 18 do 19:30 i od 20 do 21:30. Bazen, građanske smene od 9 do 10:30, od 11:30 do 13, od 14 do 15:30, od 16:30 do 18, od 19 do 20:30. Ponedeljak, 5. januar. Ledena dvorana, građanske smene od 10:30 do 12, od 12:30 do 14, od 18 do 19:30, od 20 do 21:30. Bazen, građanske smene od 6 do 7:30, biznismena od 9:30 do 11, od 11:30 do 13, od 16:30 do 18, od 19:30 do 21 čas. Utorak, 6. januar, ledena dvorana, građanske smene od 10:30 do 12, od 12:30 do 14. Bazen, građanske smene od 6 do 7:30, biznismena od 9:30 do 11, od 11:30 do 13 časova. Objekat je otvoren do 18 časova. Sreda, 7. januar, ledena dvorana, građanske smene od 18 do 19:30, od 20 do 21:30. Bazen, građanske smene od 16:30 do 18 i od 19:30 do 21. Objekat je otvoren od 8 do 22. Od 8. januara javno preduzeće Sportski poslovni centar Vojvodina redovno radi. Radno vreme zatvorenih bazena Sportskog centra Futog za vreme praznika. 31. decembar od 7 do 8:30 biznismena, od 12 do 14 časova. 1. januar bazeni ne rade, 2. januar 14:30 do 15:30 penzioneri, od 16 do 18 i 21 do 22:30. 3. i 4. januar 11:30 do 18 časova. 5. januar 7 do 8:30 biznismena, od 12 do 14, od 14:30 do 15:30 penzioneri, 16 do 18 i 21 do 22:30. 6. januara od 7 do 8:30 biznismena, od 12 do 14 časova. 7. januar bazeni ne rade.